Prvi put ovaj sajam ima zemlju partnera, to je Sjeverna Makedonija, čiji su privrednici i izlagači na manifestaciji predvođeni ministrom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Ljupčetom Nikolovskim. Drago što deneska imame štand so 13 proizvoditelji so predstavljanje na makedonskoto vino, koje što ova godina dostigna nad 60 milijoni evra izvoz. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović u svom obraćanju poručila je da Srpska svakome može biti dobar domaćin i da želi da se povezuje ekonomski u cijeloj regiji. Činjenica da imamo ovoliki broj izlagača i koji dolaze iz 10 zemalja pokazuje da je ovaj sajam izašao iz onih regionalnih gabarita koje smo evo nekada njegovali kao suštinske i danas postao zaista istinski međunarodni sajam. Resorni ministar Boris Pašalić je u obraćanju istakao da je vlada ove godine uložila 106,5 miliona maraka u agrar, a da je budžet za narednu godinu planiran na 150 miliona maraka. Ako vam kažem da smo vrlo ponosni na mjeru koju smo imali podršku kapitalnim investicijama gdje smo uložili oko 60 miliona maraka, nabavili 1100 novih traktora, odnosno vi ste ih nabavili poljoprivredni proizvođači, a mi podržali sa 30, 40 ili 50% zavisno od kategorije, da je nabavljeno preko 4200 novih priključaka, da je izgrađeno preko 100 staja, nabavljeno 20 muznih robota. Za jednu Republiku Srpsku je to značajno. Znajte uvijek, Srbija je uvijek tu, u Srbiji uvijek ima dovoljno za sve, ima dovoljno za Republiku Srpsku, ima dovoljno za Semberski kraj, ima dovoljno i za Ljupče. Kroz otvoreni Balkan. Posebno sam ponosan na činjenicu da će tokom tri sajamska dana se predstaviti izlagači iz Republike Srpske, potvrđujući još jedan put da naša Republika jeste dobro mjesto za život i da je naša Srpska dobro mjesto za investiranje. Geografski domaćin i pokrovitelj sajma je grad Bijeljina. Uprkos izazovima koje nam svakodnevnica nameće, izazovima koji potresaju i geopolitičku i ekonomsku sferu našeg života, ujedno ovo je prilika da se na ovom mjestu saberemo, da ujedno stupimo i ostvarimo nove kontakte, nove vidove poslovne saradnje, da steknemo nove prijatelje. Podršku održavanju sajma daje Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, a sajamska manifestacija održava se u kompleksu Agrotržnog centra Bijeljina.